بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu dželle veala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo uzvišenom Allahu i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahov poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, sve njegove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Uz Allahovu dozvolu, kao i do sada, nastavljamo uoči petka govoriti o Allahovom poslaniku i miljeniku, najboljem stvorenju, najodabranijem vjerovjesniku i pečatu svih vjerovjesnika Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, spominjati određene detalje iz njegovog života i što je god moguće više donositi salavate i selame na njega u ovoj mubarek noći uoči petka. Uz Allahovu dozvolu govorimo o njegovom ophođenju, njegovom ponašanju sa mnogobrojnim ili sa svim kategorijama ljudi s kojima se svakodnevno susretao, kako bismo pokazali pravu sliku Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, istinu o njemu, kako bismo što bolje shvatili riječi Allaha jalla wa'ala innaka la'ala khuluqin azim, doista si ti na posebnom stepenu morala. Također riječi Allaha jalla wa'ala wama arsalnake illa rahmeten lil alamin, a nismo te poslali osim kao milost svim svjetovima. Također riječi Allaha jalla wa'ala فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Ti si samo Allahom milošću blag prema njima, da si bio osoran i grub, oni bi se razbježali iz tvoje blizine. Govorimo kako se Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam obhodio sa svojim ashabima, kako se obhodio sa djecom, kako se obhodio sa svojim suprugama, ženama, kako se obhodio sa starima, sa omladinom, kako se obhodio sa bolesnima, kako se obhodio sa siročadima, jetimima, siromašnim udovicama i ostalim kategorijama ljudi s kojima se svakodnevno susretao. Jedno od Allahovih dželle veala lijepih imena jeste Al-Jamil. Jedno od Allahovih subhanahu wa ta'ala lijepih imena, vjerodostojno potvrđenih, jeste Al-Jamil. Spominje se između ostalog u vjerodostojnom hadisu kod imama Muslima, vama dobro poznat hadis u kojem kaže Allahov poslanik alaihi salatu wasalam, neće ući u džennet onaj u čijem srcu bude i trunka oholosti. U džennet neće ući onaj u čijem srcu bude i trunka oholosti. Pa je jedan od ashaba ustao, rekavši i ujedno pitajući. Rekao je i ujedno upitao Allahov poslanika alaihi salatu wasalam, pa kaže: Allahov poslaniče, doista svaki od nas voli da ima lijepu odjeću i lijepu obuću. Kaže i pita ujedno, je li to oholost? Je li to oholost da čovjek ima lijepu odjeću i lijepu obuću? Je li se time oholi? Pa tada kaže Allahov poslanik alaihi salatu wasalam, inna Allahe jamil yuhibbul jamal. Inna Allahe jamil yuhibbul jamal. Doista je Allah al-jamil. I ovaj hadis je potvrda Allahu jalla wa'ala lijepog imena al-jamil. Doista je Allah lijepi. Ili onaj kod koga se nalazi svaki vid ljepote i na najvisočijem stepenu, jeli na vrhuncu. Jer el u arapskom jeziku ima značenje sveobuhvatnosti, kao što vam poznato. Ima značenje istigraka, sveobuhvatnosti. Pa Allahu jalla wa'ala pripada svaka ljepota. I voli ljepotu. Pa nakon toga je poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo šta je oholost, pa je rekao: betarul haqqi wa ghamtu nas, odbijanje istine i omalovažavanje ljudi. Islamski učenjaci kod pojašnjenja Allahovog subhanahu wa ta'ala lijepog imena Al-Jamil kažu, spominju dakle četiri činjenice. Pa kažu Al-Jamil jeste Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji je najljepši u svome izgledu. Onaj koji je najljepši po svome izgledu. I sve ono što vidimo od ljepote svojim očima na dunjalku, to su tragovi Allahove dželle veala ljepote. To su tragovi Allahove dželle veala ljepote. Zatim kažu, on ima najljepša imena.
Allah al-Jamil jeste Allah subhanahu wa ta'ala koji ima najljepša imena, kao što i kaže Jalla Vala u suri Al-A'raf 180. majetu, ili tako, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَا فَدْعُوهُ بِهَا. I samo Allahu pripadaju najljepša imena, pa ga dozivajte njima. هَلْ تَعْلَمُ لَهُ سَمِيَا, ili tako, znate li nekoga da ima ime kao Allah, da ima tako lijepo ime kao što ima Allah. Zatim kažu, al-Jamil jeste onaj, Allah subhanahu wa ta'ala koji ima najljepše osobine, najljepša svojstva. I četvrto, al-Jamil jeste Allah jalla wa'ala čiji su postupci, djela, radnje najljepši. I nama je poznato kada izučavamo Allaha subhanahu wa ta'ala lijepa imena, jeste izučavamo ih da spoznamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, ta spoznaja Allaha kroz njegova imena treba da ostavi određeni trag na naše živote. A to je dakle koliko smo mi u mogućnosti da se odlikujemo tim osobinama, tim imenima. Allah jalla wa'ala, on ima lijepa imena, ima lijepa uzvišena svojstva onako kako njemu dolikuje. Međutim, kada god se upoznamo s nekim imenom ili nekom osobinom Allaha jalla wa'ala, onoliko koliko je to u domenu nas ljudi, trebamo se opisati. Pa kao što i ovdje kaže Allahov poslanik alihi sallam, doista je Allah al-Jamil, lijepi, najljepši i voli ljepotu. Pa tako isto i mi. Moramo voditi računa o svome izgledu. Kada naučimo šta znači Allah subhanahu wa ta'ala lijepo ime al-Jamil, ko je al-Jamil, onaj koji je najljepši, onda isto tako moramo voditi računa o svome izgledu. I kao što vam je poznato, Allahov poslanik alihi salatu wasalam je često učio, kada bi se ogledao, Allahumme kema ahsante khalqi fa hassin khuluqi. Allahu moj, kao što si uljepšao moj izgled, uljepšaj i moje ponašanje. Lijepo je izgledao i vodio je računa. I o tome smo dakle govorili kada smo govorili o njegovom odnosu prema svojim suprugama, kako se obhodio i koliko se uljepšavao za žene. Poznato je, spominje se u hadisima, kada bi se s nekim salamio, da bi taj osjećao cijeli dan njegov miris. Kada bi Allahov poslanik alejhi selam dolazio, odlazio, miris bi se njegov čuo i slično. I poznato je, ako Bog, da kada završimo ovaj uvod o njegovom ophođenju, govorit ćemo o njegovom izgledu, pa ćemo vidjeti, dakle, kao što kažu islamski učenjaci, da je on dobio potpunu ljepotu na dunjaluku. Zatim, trebamo voditi računa o svojim imenima, nadijevati lijepa imena sebi, svojoj djeci. Ukoliko nismo znali, kada saznamo da je naše ime pogrdnog značenja, preporučeno je da se promijeni. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme svojim ashabima, naročito ukoliko njihova su imena sadržavala značenje obožavanja nekoga drugog. Bilo je koji su nosili imena Abdul Hajar, rob kamena. Pa je Allahov poslanik alejhi sallallahu alejhi ve sellem mijenjao ime i govorio, ti si danas Abdullah, Allahov rob. Dakle, trebamo imati lijepa imena, trebamo imati lijepe osobine, lijepa svojstva, odnosno lijep karakter, moral, izgrađivati ih kod sebe. I naša djela također trebaju biti lijepa, najljepša, što je god moguće više. Moramo voditi računa o svojim postupcima, o svojim djelima, o svojim radnjama. Kada ih činimo, da budu najljepša, da ih otpočnemo i da ih privedemo kraju na najljepši mogući način. Večeras govorimo kako se Allahov poslanik alejhi selam ophodio prema onima koji su činili loša djela, greške, koji su griješili pred njim, koji su govorili riječi koje su sadržavale u sebi greške, pogrdna značenja, loša značenja, ili su radili pred njim djela. Dakle, u osnovi od čovjeka se traži da radi dobra djela, da se potrudi maksimalno. I sve se na kraju vraća, vidjet ćemo prije ili kasnije. Braća i ova koja sjede ovdje i ona koja hodaju po putu i također sestre, da se na kraju sve vraća na znanje. Da se na kraju sve vraća na znanje. Onaj koji je sjedio, trudio se koliko je god mogao, što je god mogao, više bilježio, pamtio, slušao, na bilo koji način pamtio, okoristio se, i on je u prilici da što je god moguće više učini dobrih dijela i da ih učini na najbolji mogući način. Ljudi koji ne prisustvuju halkama, koji na bilo koji način ne traže znanje, koliko ih samo dobrih dijela prođe. Koliko ih samo dobrih dijela prođe, pogotovo onih sezona u kojima Allah dželle vala za dobra dijela daleko više nagrađuje. Ljudi ne znaju kada je dana šure, ljudi ne znaju za prvi 10 dana Zulhidžeta i druge dane u kojima Allah dželle vala posebno nagrađuje. Prolazi ih ogromna dijela.
Pa ćemo vidjeti na kraju da sve se vraća na znanje. Nismo znali koje djelo raditi, nismo znali kako ga uraditi, sami smo sebi krivi. Bilo je ljudi na svakom ćošku, možda naše dede, naši očevi, mogu se pravdati koliko toliko neznanjem. Mi ne možemo. Mi smo u prilici na bilo koji način. Kao što je rekao Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, men seleke tariqan, jel temisu fihe ilma, koji zabere bilo koji put da na njemu traži znanje. Došlo je neodređeno. Koji zabere bilo koji put da na njemu traži znanje, Allah će mu tim putem olakšati put do dženneta. Ko bude tražio znanje na bilo koji način, sjedeći u halki ili slušajući s nekog drugog, jel, sredstva i slično. Pa na kraju vidjet ćemo da se sve vraća na znanje. Ako smo učili i znaćemo kako postupiti, ako nismo učili, sami smo sebi krivi. Sami smo sebi krivi. Dakle, traži se od nas da postupamo ispravno. Međutim, ako pogriješimo, kako ispraviti grešku? I također, kako mi, kao odgajatelji, a svi smo mi na neki način u određenom domenu odgajatelji, zaduženi smo na dunjalu koji sutra ćemo biti pitani na ahiretu za svoje porodice, za svoju suprugu, za nju ćemo odgovarati, za svoju djecu. Bićemo pitani sigurno, kako je došlo u hadisu kod Abdullah ibn Umara, radijallahu anhuman, kod Buharije, kod Muslima, kod Buharije čuli ste na 8 mjesta, taj hadis je zabilježen, svi ste vi pastiri i svaki će od vas biti pitan i odgovaran za svoje stado. Pa nakon što je spomenuo imama u džamatu, rekao je i muškarac je pastir svoje porodice i bit će pitan za svoju porodicu. Odgovoran za svoju porodicu i bit će pitan za svoju porodicu. Dakle, sigurno će on biti pitan. Kako da ispravljamo greške? Cilj je da se greška ispravi, a ne da se produbi i zazove veća ili, dakle, naredna sljedeća greška. Najbolje nam je da se podučimo kako ih je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ispravljao. I zasigurno sve, ne samo dakle otklanjanje grešaka, kako je širenje islama i ostalog, kako je to činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, najbolje je da se podučavamo njegovom životopisu. Jer on, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zbog nas je bio proganjan, zbog nas je bio uznemiravan, zbog nas je bio istjeran iz Mekke, zbog nas muslimana, zbog nas je na kraju i ubijen, otrovan. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, mi se stidimo da dođemo, savijemo koljena i da izučavamo njegov životopis. Mi se stidimo da njegov sunnet primijenimo u svome životu. Neko će se ismijavati s nama, neko će nas mrko gledati, neko će nam dobaciti vahabija, ovo ili ono. Stidimo se. Allahov poslanik alejhi selam zbog nas sve to proživio. On i njegovi ashabi. Pa, subhanallah, sutra na sudnjem danu opet će prvo nas pomenuti svoj ummet, jel' tako, kada padne na seždu i kada bude tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala, kada se bude zauzimao da otpočne suđenje, neće spomenuti ni Hatidžu, ni Ajšu, ni Umu Seleme, ni drugu ženu, bilo koju drugu ženu, ni Zeynep, ni Fatimu, ni jednog svoga sina, već će reći ummeti, ummeti, moj narod, moji sljedbenici, moji sljedbenici. Pa pred svoju smrt, zar nije rekao, kamo sreće je da sam se upoznao sa svojom braćom, kamo sreće je da sam mogao da vidim na bilo koji način svoju braću. Vodittu lau enni ra'eitu ihvani, ili u drugom rivajetu, lau enni laqitu ihvani. Pa kažu njegovi ashabi, zar mi nismo tvoja braća? Kaže, ne, vi ste moji ashabi, vi ste moji drugovi. Moja braća su oni koji će vjerovati u mene, a nisu me vidjeli. Ja, sramote je da nas vidi. Sramote je naše da nas vidi Allahov poslanik alejhi ve sellem. Toliko je priželjkivao da nas vidi, ali kada bi nas vidio, šta bi prepoznao? Prepoznao bi samo kiblu možda. Od njegove vjere što je ostalo. Mi se stidimo. A, sklonili su onu anketu, moguće, prozivamo, jeli, stalno spominjemo tu anketu, sklonili su anketu sa interneta. Ne može se više naći na YouTube. Braća koja su iz TV Igma napravili anketu sa Bošnjacima po ulici. Šta znaju o Muhammedu? Bruka i sramota. Ni onda čudo što se izdižu u drugi. Što se izdiže ovaj ili onaj mezhebu, a kajdu u fiku i u drugima. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne zna se ni njegovo ime kako treba izgovoriti. Pa ne zna se ni gdje je rođen. Pa kaže jedan, mislim da je rođen u Mekki, ali koje hidžretske godine ja ti ne bi znao reći. Koje hidžretske godine Muhammed alejhi salatu vesselam je rođen? A on je nakon 13 godina boravka u Mekki, rođen 571. 40 godina proveo u Mekki,
nakon toga postao poslanik i vjerovjesnik. 13 godina bio u Mekki, tek tada ide u Medinu i od tada počinje hidžra. Hidžarsko računanje. Kaže, ne znam koje hidžarske godine je rođen. Poslanik, sallallahu alaihi sallam, da nas vidi sramote naše. Šta bi vidio kod nas? Zato, dakle, trebamo što je god moguće više svoje vrijeme trošiti na upoznavanje Allaha dželavala i njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Nema boljeg i prečeg znanja. Da se podučimo našem gospodaru, da znamo našeg gospodara i da izučavamo njegova imena onako kako treba, kako se on opisao, kako ga je opisao njegov poslanik alihi salocam u sunnetu i da izučavamo životopis Allahovog poslanika alihi salocam proučavajući njegov životopis, izvlačeći poruke i pouke. U svemu, večeras govorimo o greškama, kako je ispravljao greške, ali u svakom segmentu, jer je Jalla Vala rekao u suri Al-Ahzab, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. I u Allahom poslaniku, alihi salatu wasalam, imate najljepši uzor u svemu. U svemu. Pa kako se Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, hodio prema grešnicima? Naći ćete brojne metode. Najbrojnije. Allah najbolje zna. Nećete toliko naći detalja u njegovom životopisu spram djece, spram žena, spram omladine i ostalih, ali ćete naći spram grešnika. Jer svi oni i svi mi ulazimo u skupinu, je li tako? Skupina grešnika je najmnogobrojnija skupina, svi ulazimo. Zato su brojne metode Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, kako je ispravljao greške. Izgodno je i potrebno svaki brat, svaka sestra, vjernik i vjernica da se upoznaju s tim metodama. Jer kada odgajatelj pred sobom ima brojne metode, onda može da bira koja je odgovarajuća metoda za grešku koja se učinila pred njim. Pa poslanik sallallahu alaihi wa sallam vodio je računa o činjenici. Imao je stalno na umu činjenicu da su ljudi grešnici. Isto tako i mi. Kada se greška učini pred nama, kada neko kaže nešto što ne dolikuje ili učini nešto što vjernik ne bi trebao da čini i vjernica, trebamo biti svjesni ove činjenice odmah, da su ljudi grešnici. Da ljudi griješe, kako je došlo u hadisu, kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Svaki čovjek griješi. Svaki Adamov sin, potomak griješi, a najbolji grešnici jesu oni koji se kaju. Pa poslanik alejhi salatu vesselam je prvi dio svojih riječi, svog hadisa dobro poznavao, bio svjestan toga, a po drugom je postupao. Šta da ja uradim? Kako da ja postupim da se on pokaje, da više ne bude grešnik, da se ostavi te greške, da ih odgajamo, da se više ne vrate nikada tim riječima i tim djelima. Pa dakle, kada se i pred nama učini greška, moramo biti svjesni ove činjenice. Da čovjek je grešnik, pogriješio, kako sada da mi postupimo da se ta greška više ne ponovi, da se ta greška otkloni. Pa, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam većim greškama pridavao je više pažnje, odnosno potencirao je na ispravljanje većih grešaka, opasnijih grešaka, grešaka koje su vezane za čovjekovo vjerovanje, uvjerenje, ubjeđenje. Tako bismo i mi trebali. Ukoliko imamo pred sobom nekoga iz naše porodice, nekoga iz naše familije, dobro ga poznajemo, čuli smo, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuli smo iz prethodnih predavanja, uvijek je bio pristupačan, uvijek je bio na domak ljudi, naprotiv, on se mnogo družio s drugima, pa je poznavao ljude. Teško da mi možemo doći i nekoga ispravljati prvi puta ga vidimo. I tada kada poželimo da ga ispravimo, obično mi napravimo grešku. Jer Allah dželle vala u 108. ajetu sure Yusuf rekao nam je kroz primjer svoga poslanika Muhammeda alihi salacom, ko treba i ko može da ispravlja i popravlja i poziva. Ne može svako. Kul hadihi sebili ed'u ila Allahi ala basiratin ana wa meni tebani. Reci, ovo je moj put na kojem pozivam Allahu jasno sa znanjem. Ala basire, znači jasno sa znanjem, ja i onaj koji me slijedi. Šta kažu komentatori? Šta znači ovo jasno saznanjem? Pozivam Allahu. Pozivam ljude da čine dobra djela i da se ostave loših djela. Da tim djelima obožavaju samo Allaha dželle vala. Šta znači jasno saznanjem? Šejh
Muhammed ibn Salih al-Usaymin, rahimahullahu ta'ala, u svome tefsiru kaže: jasno saznanjem da sam na jasnom, da dobro poznajem ono o čemu pozivam ljude, ono o čemu govorim, da zato imam dokaz iz kitaba i suneta Allahovog poslanika alihi salacom, ne govorim iz have i baklave, što se prohtije meni, ili da bi udovoljio nekome, ne, već da bi postigao Allahovo zadovoljstvo, kako Allah dželle vala traži i kako je to činio poslanik alihi salacom. Dakle, da jasno poznajem ono čemu pozivam ljude, da jasno znam onoga koga pozivam. Dakle, ne može. Prvi put te vidim, prvi put me vidiš, ahi, greška, znaš. I počesto ne poznajemo čovjeka. Čovjek možda ima veći grešaka. Brat i sestra došli. Dugo živi u braku. Hoće da se razvedu. Ona plače sebi, on plače sebi. On priča o njoj, ona plače. Ona priča o njemu, hoće i on da plače. Kroz tri sahata me zove i kaže: brat, ja stavio kapicu. Ja od danas nosim kapicu. Pa dođe i meni da plače. Kako ima grešaka? On tamo spominje nešto oko čega se učenjaci razilaze u namazu. Treba li nositi kapu ili ne treba nositi kapu? Pa ti dolaziš, čovjeka savjetuješ, popravljaš, hoćeš da otkloniš od njega grešku koju si vidio, on možda ima debelih grešaka daleko. Mi zapeli za neke stvari za koje nam zapne oko, a čovjek možda i ne klanja. Pa moramo, dakle, prije svega družiti se s ljudima. Moramo biti na jasnom kakvi su ljudi, da ih dobro upoznamo. Kao što kaže šejh Husemin, drugo, šta znači ala basiretin, jasno saznanjem, jeste, dakle, da jasno poznajem osobu koju pozivam. I treće je da poznajem metodu kojom ću ga pozvati. Da sam izučio, proučio životopis Allahovog poslanika, ali i salam, aha, u njegovom životu se desila takva situacija. Neki od ashaba je tako i tako slično postupio, kako je on ispravio tu grešku. Moram da to znam. Danas mnogi hoće da govore o vjeri, hoće da popravljaju, da ispravljaju. Vjerujem i opravdavam, ljubomora na Allahovu vjeru, ljubomorni su na kršenje Allahovih propisa, opravdavam. Ali zašto nisi ljubomoran na ovakve halke i na druge halke gdje se govori Allahove vjeri? Gdje treba da se naučiš prvo. Nije svaki koji je želio dobro stigao do tog dobra. Nije svaki koji je želio dobro da učini stigao do tog dobra. Treba se naučiti kako doći do tog dobra. I nije dovoljan samo nijet. Pa dakle, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je davao akcenat, prioritet greškama koje su vezane za čovjekovo ubjeđenje, za čovjekovo vjerovanje. Dakle, ispravljao bi prvo opasnije greške, koje možda čovjeka bude li ustrajavao, njima mogu izvesti iz vjere. I brojni su primjeri toga. Hadisi, došli su brojni hadisi u kojima se spominju takve situacije, ti detalji. Pa se prenosi od Mugire ibn Šubeta, radijallahu ta'ala anha. Spominjali smo to kada smo govorili o djeci Allahovog poslanika, alihi sallam, njegovim sinovima i kćerima. Kada je Ibrahim, sin Allahovog poslanika, alihi sallam, preselio. Treći sin, nakon što je preselio Qasim, al-Qasim i Abdullah. Treći sin, Ibrahim, također umire u 18. mjesecu svoga života. Toga dana pomračilo se sunce. Kada je umro Ibrahim, sin Allahovog poslanika, alihi salacom, sunce se pomračilo. Pa su ljudi, ashabi, dakle ovo je bilo u Medini, ashabi, učeni ljudi, ali šta ćeš, svi su ljudi grešnici. Ashabi su počeli da govore, ljudi su počeli da govore da se sunce pomračilo zbog smrti Ibrahima. Da je toliko žao i Allahu da je dao da se, dakle, žalosta vidi i na drugim Allahovim stvorenjima, na suncu. Pa Allahov poslanik alihi salosam, i pored sve one boli, je li tako, kada je umirao Ibrahim, uzeo ga je u naručje i rekao: o Ibrahim, doista je oko suzno, srce tužno i mi smo žalostni zbog rastanka s tobom, ali ne kažemo osim ono s čime Allah zadovoljan. Dakle, i pored toga što mu odlazi treći sin, treće dijete, muško, ispinje se na mimber i kaže: šta je ljudima, pa govore tako i tako, da se sunce pomračilo zbog
smrti moga sina. Doista su sunce i mjesec dva Allahova znaka i ne pomračuju se ni zbog čijeg rođenja, niti i čije smrti. Kada ih vidite, kada se desi pomračenje sunca i mjeseca, klanjajte. Postoji, dakle, određeni namaz. Dakle, to je pitanje vjerovanja, pitanje objeđenja, svetkovanja ljudi, određenih osoba, izdizanja iz nadnivoa kojeg im je Allah dželle veala propisao. Pa vam je također poznat hadis u Kitabu Tevhidu, često se spominje, od Ebu Vakida Lejthija, radijallahu ta'alan, kada je Allahov poslanik, alejhi salam, izašao u bitku na Huneinu, a ta bitka je uslijedila ubrzo nakon oslobođenja Mekke. I poznato vam je u Mekki da su brojni stanovnici Mekke primili islam, da su ulazili u skupinama u islam, davali prisegu Allahom poslaniku alihi salam u skupinama i bili su friški u islamu. Džahilijeta ostalo mnogo, malo se podučili propisa i slično, pa kada su krenuli na Hunejn bio ogroman broj. I poznato je što se desilo na Hunejnu, tako koliki je bio broj ashaba na Hunejnu? 12.000. Je li tako? A kad se desilo što se desilo, kad su se počeli vraćati, koliko se vratilo? Ili koliko je ostalo, ako vam je lakše reći, manju cifru. 11.992 se vratilo. Od 12.000. Samo osmerica su ostala uz Allahovog poslanika alejhi selam. Dakle, bili ljudi friški u islamu, pa su prolazeći na putu do Huneina, do mjesta gdje će biti bitka, prošli pored stabala na koja bi prije, dok su bili mušerici, mnogobožci, mimo Allaha obožavali i druge, kačali svoje oružje. I na takav način smatrali da se na to oružje spušta bereket, da će sa tim oružjem biti u boju ustrajniji, snažniji, da će njihovo oružje bolje djelovati u boju. Pa kada su odmorili, nakon putovanja, dugog putovanja, iscrpljućeg putovanja, kada su odmorili, pokačali su svoje oružje na neko stablo. I rekli Allahovom poslaniku, alihi salacom, Allahov poslaniće, dej ti nama odredi stablo. Oni u to doba, dok su bili mušrici, zvali su to stablo Zatul Enva, za koje su smatrali da se spušta s njega bereket na oružje. Pa su rekli, odredi i ti nama, da i mi kačamo svoje oružje, ne bili došao bereket. Poznato je, bereket dolazi samo od Allaha dželle veala. Pa je rekao, Allahu ekber, rekli ste upravo onako kako su Musa'u rekli njegovi sljedbenici. Nakon što Allah dželle veala spasio ih sa Musa'om od faraona, koji je bio poznat, po čemu je bio poznat. I nakon što su prešli more, samo što su prešli more, susreli se s narodom koji su obožavali tele. Tako, narodom koji je obožavao tele. Pa su rekli, Musa'u, ij'al lana ilahan kema lahum aliha. Napraviti nama Boga kao što oni imaju Boga. Kaže, Allahu akbar. Rekli ste vi meni ono slično kao što je Musa'u narod rekao Musa'u. Bereket dolazi samo od Allaha, nema dakle ni od kakvog stabla. Pa ih, dakle, žestoko ukorio i pogledajmo, dakle, kojim riječima, kakvim riječima ih ukorio Allahov poslanik alejhi salam. Zatim, kada bi čuo da se neko zaklinje nečim drugim mimo Allaha dželle veala, žestoko bi korio. Čak se spominje da je govorio da je to širk. Zaklinjao se svojim očevima. Česta zakletva Omera radijallahu ta'ala je bila ocem. Omer radijallahu ta'ala često se zaklinjao ocem, babi. Pa Allahov poslanik alejhi salam kaže, to je širk. Pa smije se zaklinjati. Pa je rekao, ukoliko neko od vas bude htio da se zaklinje, da se nečim zakune, neka se zakune samo Allahom ili neka šuti. Nema zakletve. Jer kada se čovjek zaklinje, kada želi svoj govor da pojača, čovjek ne prihvata njegove riječi, pa se onda zakune. Dakle, hoćeš da svome govoru dadneš snagu, dadneš jačinu. Allahu dželle veala pripada sva snaga. Zato je jedino dozvoljeno Allahom se zaklinjati. Kada bi čovjek, ne do Allah subhanahu wa ta'ala, zaklinjao se nečim drugim, kao dakle da tom drugom daje neku važnost. Da ga izdiže. Pa dakle, kada bi čovjek htio da se nekim drugim zakune, mimo Allaha dželle veala, kao da ga izdiže. Njime pojačava svoj govor. Bez obzira, mako bio,
Babo ima svoje mjesto u islamu, majka pogotovo, iznad babe. Čak Allahova kuća, Bejtullah, Kaaba, sve je to stvorenje. Nije dozvoljeno stvorenju da se zaklinje stvorenjem, jedino da se zaklinje stvoriteljem, Allahom dželle ve ala. Dok Allah subhanahu wa ta'ala zaklinje se čime hoće, i u to ne ulazimo. Ali nama nije dozvoljeno, pa kaže, ne zaklinjite se svojim očevima, doista je to širk. Ako neko od vas bude htio da se zakune, neka se zakune Allahom ili neka šuti. Nema se zaklinjati. Pa dakle, vidimo da je Allahov poslanik alejhi selam greške u akajdu, u vjerovanju, u objećenju, kategorično osuđivao, nazivao ih opasnim imenima, ne bi li dakle dotični koji je učinio tu grešku nikad se više ne vratio toj grešci. Zatim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pravio je razliku između ljudi koji bi pogriješili iz neznanja i ljudi za koje bi znao da imaju znanje pa griješe. Ne bi isto, na isti način korio ili ispravljao grešku kod neuke osobe i kod onoga koji ima znanje. Isto tako i šaret nama prvi puta kada vidimo osobu, bolje se sustegni. Ako znaš da ga neko bolje poznaje, reci tom drugom, bitno je da se greška ispravi, nije bitno ko će ispraviti. Nije bitno ko će ispraviti. Jeste, ako Bog da, to će biti na tvojoj vagi. Ako si nekoga uputio Allahovom dozvolom, ti ćeš imati sevape njegovih dijela kasnije kada radi. Ali ako ćeš ti pokvariti svojim savjetom, ne znaš posavjetovat ili savjetuješ u skupini, kao što je rekao Imam Šafija, savjetovanje jeste kada se posavjetuje na samo. Koliko posavjetuješ javno, onda ga nisi posavjetuo, već si ga osramotio, već si ga razotkrio. I tad tek kod čovjeka može da proradi inat. I može da on shvati, ti si želio da druge upoznaš s mojim mahanama, a ne da me posavjetuješ. Jel? Pa ako ne znaš onome koji ga zna, recimo taj radi to i to. Mislim da nije u redu. Ima dokaz da je to greška. Da živ bio, ti ga bolje poznaješ, priđi mu na način najbolji, ne bi li se toga ostavio. Ne bi li prihvatio tvoj savjet. Jeli, ako ga ne znaš, hoćeš po svaku cijenu da mu ukazuješ na tu grešku, budi maksimalno blag. Maksimalno blag. Maksimalno milostiv. Pa poslanik sallallahu alejhi ve selleme prema neukim, kada bi pogriješili, postupao je različito od onih koji su bili učeni, pogotovo njegovi učeni ashabi koji su bili poznati po znanju. Kada bi oni pogriješili, njih bi žestoko korio, na potpuno drugačiji način njihovu grešku osporavao. Pa čini mi se da sam ovdje spominjao brojne primjere čovjeka koji se pomokrio u mesdžidu, je li tako? Čovjek došao u prisustvu Allahovog poslanika alejhi selam i ashaba, došao u drugi ugao i počeo se mokriti. Evo i nama sad da se to desi, svi bismo poskakali. Jedan s one strane, drugi s one strane. Šta bi bilo s njim? Poslanik alejhi selam, ashabi kad su skočili, kaže, pustite ga, završi. Pustite ga, polako. Nemojte ga uznemiravati, nek završi. Kada je završio, čovjek pozvao ga, odi, ovam. Džamija nije za to. Imaju druga mjesta za to. Mesdžid, samo mu ime kaže, napravljen je za seđdu, za obavljanje namaza, slavljenje, veličanje, spominjanje Allaha. Nije to za to napravljeno, sagrađeno. Pa čovjek podiže svoje ruke, nema onog brata, čovjek podiže svoje ruke i kaže, gospodaru, smiluj se meni i Muhammedu i nikome više mimo nas dvojice. Kada je vidio kako je mogao da prođe od ashaba, da ga nekda dobije, i kako je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postupio prema njemu. Blago, nije džamija napravljena za to, imaju druga mjesta. Čak ga pitao, jesi ti musliman? Jesam. Pa što to radiš u džamiji? Znaš da džamija nije napravljena za to. Pa vam je također poznato Muavija ibn al-Hakem al-Sulemi, koji je živio u pustinji, nije živio u Medini. A ljudi koji su živjeli u pustinji nisu svaki dan bili u Medini pa da prisustvuju objavljivanjem novih propisa. Kada bi došli ono što bi saznali od vjere, to bi ponijeli sa sobom i opet kući u pustinju. I tako. Pa nije poznavao brojne propise.
poznato je na početku, propisan je bio namaz. Međutim, nije bio propisan u ovoj formi toliko kako sada imamo. Bio je dozvoljen razgovor o namazu. Kada bi se klanjalo u džematu, onaj koji bi učio, imam koji bi učio, poslanik alihi salatu wasalam ili neko drugi, ashabi stajajući jedan pored drugog mogli su da razgovaraju. Tako je dakle bilo prvobitno dozvoljeno, mogli su da razgovaraju. Međutim, kada su objavljeni kur'anski ajti وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينِ pred Allahom ponizno stojite, je ajt koji govori o slušanju Kur'ana, razmišljanje onome što se uči, dokinut je razgovor. Muavija ibn al-Hakem Sulemi nije znao za to. Pa je došao, kada je došao jedne prilike i stao u namaz za Allahovim poslanikom alihi salusam, počeo da klanja, čovjek pored njega je kihnuo. Čovjek pored njega je kihnuo i čovjek je rekao alhamdulillah. I dozvoljeno je kada kihneš u namazu da kažeš alhamdulillah. Mimo namaza pogotovo trebao bi da kažeš alhamdulillah. Mimo namaza onaj koji je u tvome prisustvu, ako tebe čuje da si rekao alhamdulillah, sjedi pored tebe, kaže ti jerhamukallah, Allah ti se smilovao. Ili ukoliko je malo udaljen od tebe, ali nije čuo riječi alhamdulillah, ali znate da kažeš, kada kihneš da kažeš, on će ti reći opet, treba da ti kaže jerhamukallah. Ukoliko sjedi u tvome prisustvu, pa ti kihneš, ne kažeš alhamdulillah, islamski učenjaci se razilaze. Da li ga trebaš postaknuti, reći ahi, boj se Allaha, reci alhamdulillah, ili šutiš. Uglavnom, ako sjediš pored njega i on ne kaže alhamdulillah, kažu islamski učenjaci da mu se ne kaže arhamukallah. To je dakle mimo namaza. Međutim, u namazu čovjek je kihnuo i rekao alhamdulillah, a Muavija ibn Hakim kaže arhamukallah. Allah ti se smilovao. Allah ti se smilovao. Sada se on ovim riječima u namazu obraća čovjeku. Ne obraća se Allahu. Kažu islamski učenjaci da je rekao Allahu yerhamuhu ili yerhamuhullah. Allahu smiluj mu se, ne bi bilo sporno. Jer je svoj govor uputio Allahu. A ovako je uputio njemu, počeo da razgovara s njim. Allah ti se smilovao. Pa je čovjek počeo da ga gleda. I kao što je poznato, nema dokaza koji traži od nas da usmjerimo negdje svoj pogled u namazu. Nema dokaza koji nam naređuje da ovdje ili onda kada stojimo na kijamu ili kada smo na ruku ili na bilo kojem položaju u namazu da gledamo u mjesto sežde ili u svoje nožne prste i ostalo. Nema dokaza za to. To su samo govori islamskih učenjaka, dokaza vjerodostojnog nema. Hadis Aisha radijallahu ta'ala anha o poslanikovom alejhi salatu pogledu unutar Kabe, da nije prelazio pogled sežde, mnogi nisu razumjeli, ne razumijevaju kako treba, ako se uzme u obzir da je vjerodostojan. Hadis nije vjerodostojan, jel? Jer nakon hadisa, nakon klanjanja namaza, Aisha radijallahu ta'ala anha spominje da je pogled poslanika alejhi salatu sam bio spušten na mjesto sežde u namazu, međutim, što nam ne prenesu cijeli hadis u cijelosti, dakle, stoji i nakon namaza. I nakon što je klanjao u Kabi, nije dizao pogled visočije od mjesta sežde, dakle iz poštovanja prema Kabi, nije dizao pogled. A ne dakle zbog namaza. Nije dizao pogled dalje od sežde. I drugi hadisi koji su svi slabi. Pa su ashabi počeli da ga gledaju. Prije svega ovaj, dakle, koji je kihnuo. Počeo je da gleda Muaviju i ovaj drugi s njegove strane. Kaže, šta je, šta me gledate? Počeo je da priča, šta me gledate? Pa su počeli da udaraju svojim rukama po stegnima. Natkoljnicama kaže, šta je sad? Kaže, Muavija poslije prenosi, htio sam da im se nagovorim, ali kaže, vidio sam da nešto nije u redu. Pa sam otrpio. Rekao sam, kad završi namaz, onda ću. Ha? Rafa. Međutim, kaže, kada je Allahov poslanik alejhi selam predao selam, okrenuo se, dozvao me. Kaže, tako mi Allaha dao bi svoga babu i svoju majku za njega, prije njega, niti poslije njega nisam vidio boljeg muallima od njega. Allahov poslanik alejhi selam. Nije me ukorio, niti me opsovao, niti me udario, već je rekao u namazu nije dozvoljen više ljudski govor. Namaz je propisan radi učenja Kur'ana, slavljenja i veličanja Allaha. Nema ljudskog govora. Dalje se spominje, možda niste slušali hadis, u cijelosti dalje se spominje kada je vidio Muavija ibn Hakem kako se Allahov poslanik alejhi selam prema njemu lijepo ophodi, odčepio.
Pa kaže Allahov poslanice, imam ja zekata, imam ja i metka, kako da dam zekat, a? A nakon što je dobio odgovor, kaže Allahov poslanice, imam ja sluškinju koju sam udario, naljutila me, pa sam je udario, kako da postupim, kako da se iskupim za taj udarac i slično, poznat vam hadis, to je dakle hadis o onoj sluškinji robinji, kada je Allahov poslanik alihi salacom pitao je gdje je Allah i ko sam ja. To je taj hadis. To je Muavija ibn al-Hakem, ne Muavija ibn Abi Sufjan. Muavija ibn al-Hakem koji je dakle imao sluškinju pa je udario i htio da se iskupi, pa je poslanik alihi salacom rekao dovedi me. Dovedi je da je pitan, pa je upitao gdje je Allah, ona je pokazala jeli, prema nebesima i kada je upitao ko sam ja, rekla je Rasulullah, Allahov poslanik. Iako dakle ima citata o kojima se spominje, dakle da je bila nijema, da je odgovorila na drugi način. Pa je rekao, pusti, ona je vjernica. Pogledajmo dakle kako je postupio prema osobi koja je bila po tom pitanju neuka. Po tom pitanju neuka. Postupio blago. Nije dopušten više ljudski govor u namazu. Namaz je propisan radi učenja Kur'ana. U namazu se samo uči Kur'an, slavi i veliča Allah. Obraća se Allahu, ne obraća se ljudima. Pa čuli smo kako je postupio taj beduin koji se ekreme kumula pomokrio u mesdžidu nakon što je vidio metodu Allahovog poslanika alejhi selam kako ga ispravlja. Allahu smiluj se meni i Muhammedu i nikome više. I ovaj Muavija ibn Hakem koji kaže dao bi svoga babu i svoju majku za njega, nisam ni prije njega, ni poslije njega vidio boljeg muallima. Međutim, dođe hadisi o tome, Omer radijallahu ta'ala dolazi sa stranicom Tevrata, Omer. Poslije drugi halifa, kaže poslanik alihi salatu wasalam za njega da je nakon mene bilo vjerovjesnika i poslanika, to bi bio Omer. Međutim, ja sam zadnji poslanik, to bi bio Omer. Objava ga nekoliko puta potvrđivala, njegove riječi. Dolaze ajeti i poslanik alihi salatu sam citira ajete Omer, što bismo rekli, istrče i kaže, i poslanik alihi salatu sam nakon toga kaže iste riječi. Fetebaraka Allahu ahsanul khaliqin. Kada se govori u suri Al-Mu'minun, kada se govori o stvaranju čovjeka, kada se govori o stvaranju čovjeka, spominju se dakle detalji stvaranja čovjeka, one tri tmine i ostalo, detaljno stvaranje čovjeka i na kraju se završava ajet fetebarakallahu ahsanul khaliqin. Omer sluša i kaže fetebarakallahu ahsanul khaliqin. Prije poslanika alihi salatu i dolazi. I brojni drugi. Hidžab, je li tako, propisan je po Omerovom zahtjevu, Meqam Ibrahim i ostalo. Međutim, Omer došao i čita stranicu Tevrata. Ovaj hadis mnogi prenose. Mnogi su bili u prisutu. Ebu Bekr, Abdullah ibn Zejd, koji je usnio meleka, kako uči ezan, kako uči i kamet, i od njega je preuzeta ta forma ezana i kameta koje danas slušamo. Pa Omer počeo da čita Tevrat, gleda u onu stranicu, ne gleda u poslanika, ali a poslanik samo mijenja boje, crveni se. Kaže Abdullah ibn Zejd, jel ti Allah uzeo pamet, Omere? Zar ne vidiš poslanika kakav je? Ebu Bekr govori, izgubila te majka Omere, zar ne vidiš kako je crveno lice poslanika alihi salatu sam? Pa kaže, šta radiš to Omere? Je li to sine Hatabov želite jedni druge da zbunjujete? Da zbunite jedan drugoga? Tako mi onoga u čijoj ruci Muhammedova duša, da je Muhammed, da je Musa sada živ, ne bi mu preostalo ništa drugo osim da mi slijedi. Ostavi to. Ukoliko bi vam oni, prethodni narodi, dakle, rekli nešto, rekli vam istinu, vi bi možda porekli tu istinu. Ili ukoliko bi vam rekli zabludu, prenijeli nešto što nije tačno, kao što su izmijenili svoje knjige, možda biste vi to prihvatili, zato ne uzimajte ništa, ne čitajte ništa od njih. Da je Musa sada živ, ne bi mu preostalo ništa drugo osim da me slijedi. Muaz ibn Džebel, poznavalac, najbolji poznavalac halala i harama, najučeniji od ashaba po pitanju fiqha, po pitanju propisa klanja ljudima sa surom El-Bekare, jaciju. Klanja, a prenosi se isto za drugog ashaba, da je klanja on sabah namaz dugo. Pa dolazi ashab, drugi čovjek, poslaniku alihi salatu wasalam i kaže, ja kasno dolazim na sabah. Ja kasnim na sabah zato što tvoj ashab, tvoj učenik uči dugo na sabah. Ja znam, kad god dođe vas će ga zateći po sabah. Ja zato ne ranim, ne dolazim rano, uči dugo. Pa kaže poslanik alihi salatu wasalam, šta vam je, zašto rastjerujete ljude? Zašto udaljavate od sebe ljude? Muaz ibn Džebel uči suru Bekare na jaci.
Nisu ashabi bili samo nogu preko noge i čekaj kad će koji namaz ezan da uči i da klanjaju. Ljudi radili na poljani, radili na pijacama, bili i ostalo, kao i svi drugi ljudi. Pogotovo, dakle, zadnji namaz, umorni, samo da klanjaju i da idu da odmaraju. Muazzin Džebel uči sura Al-Bekara, 48 stranica, 48 stranica, 286 ajde, uči Muazzin Džebel. Ha, pogodilo ga i on, iman. Međutim, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kada klanjate nekome, kada nekoga predvodite u namazu, znajte da iza vas ima slabih, ima nemoćnih, ima starijih, ima onih koji su potrebni, ne mogu da trpe nuždu, mokraću, bolesni su, vodite računa o njima. Pa je ovaj čovjek jedan koji je klanjao jaciju, više nije mogao da stoji. Povukao se i završio sam. Kao što je poznato, u iznimnim slučajima, takvim sličnim slučajima, čovjek može sam da privede namaz kraju. Koliko se žuri, a imamo dulje, o teraviju, klanjao umjesto jacije, čovjek može da se povuče i da, do duše, kod nas ne bio problem, tako? Kod nas teravije kraće od jacije. Teravija dolazi od tervih. Dakle, da čovjek sebi da odmara u namazu. Da se uči dugo i da odmara. Pa je čovjek završio namaz i otišao poslaniku alejhi salatu i požalio mu se na Muaza. Dakle, ne na Muaviju ibn Hakema, ne na onog beduina, nego na Muaza koji je poznavao najbolje propise. Pa poslanik alejhi salatu ga doziva. Odi Muaze. Šta radiš to, Muaze? Efetanun ente ja Muaz. Efetanun ente ja Muaz. Efetanun ente ja Muaz. Nije ušućivao. Zar ti, Muaze, ti koji si najbolji poznavalac fikha, propisa, halala i harama, ljude dovodiš u smutnju? Praviš smutnju, siješ smutnju među ljudima? Kaže, nije ušućivao. Poslanik alejhi salatu. Dakle, potpuno drugačiji pristup ispravljanja greške učenih ashaba i neuki. Poznato vam je li tako sa Usamom ibn Zejdom, koji je ubio čovjeka nakon što je čovjek rekao la ilaha illallah. Nakon što je čovjek izgovorio la ilaha illallah, Usama ibn Zejd ga ubio. U bitci, taj koji je na kraju bio također ubijen, nakon što je izgovorio la ilaha illallah, u bitci mnogo je pobio muslimana. I Usama ibn Zejd ga pratio. I ubija jednog, drugog, trećeg, nećeš više, ja ću tebe dokrećiti. I Usama ibn Zejd kada ga je stigao i tamam, dakle, da ga ubije, čovjek kaže la ilaha illallah. Iza drveta. Nakon što je, prije nego li je zamahnuo, Usama ibn Zejd, čovjek kaže la ilaha illallah. I malo zastao i Usama dokrećio. Ali ga je kopkalo. Nije mogao da nosi to u sebi. Pa se požalio poslaniku alejhi salatu. Pa kaže, zar si ubio čovjeka nakon što je rekao la ilaha illallah? Zar si ubio čovjeka nakon što je rekao la ilaha illallah, nije prestao govoriti. Šta ćeš sa la ilaha illallah kada sutra dođe na sudnjem danu, u drugom citatu? Šta ćeš sa la ilaha illallah kada dođe na sudnjem danu? Pa kaže Usama ibn Zaid, volio sam da do tada nisam primio islam. Da sam do tada, do smaknuća tog čovjeka, da sam bio nevjernik. Da sam nakon toga primio islam. Usama ibn Zaid također je jedan posebni ashab. U drugom citatu, za drugog ashaba se također spominje da je ubio čovjeka nakon što je čovjek rekao ja sam musliman. Ubio ga. Pa je došao poslaniku alejhi salam i rekao, poslanik se okrenuo. Nije htio da ga sluša. Kaže, Allahov poslanik, on je to rekao samo da se spasi moje sablje. On se okrenuo opet. Šta ćeš reći na sudnjem danu za takvog čovjeka? I okretao se. Nije htio uopće da razgovara. Jel tako? Kada se ugledna osoba od tebe odvoji. Nakon što mu spomeniš grešku, ode, kaže ti da je greška, ukorite i ode. Nije ti jednostavno. Ali da bude tu, pored tebe, pogotovo u prisustvu drugih i da neće da te sluša. Okreće se od tebe. Ignoriše te u prisustvu drugih, to je gore. Kao što je Allahov poslanik alejhi salam jednom večer došao Ali i Fatimi. Svome zetu i kćerci, došao kasnije, na večer, pa ih zatekao kako leže, hoće da spavaju. Kaže, zar ne klanjate? Zar ne klanjate, nosi namaz? Pa Ali radijallahu ta'ala kaže, Allahov poslaniče, naše duše su u Allahovoj ruci, ako Allah bude htio da nas probudi, kad bude htio da nas probudi,
probudit će nas. Pa poslanik alejhi selam skoči na vrata i kaže, čuo sam ga kako na vratima kaže, doista čovjek je spreman da raspravlja. Čovjek voli stalno da raspravlja. Ja došao, rekao im, bolje je da ustanete da klanjate. Zašto ne klanjate? Nosi na vas posao, ti meni u Allahovoj ruci, ako Allah bude htio provući, ako... Samo, ha? Pa dakle, otišao. I čovjeka to pogodi. Međutim, da bude u tvome prisustvu i da neće da te sluša, okreće se od tebe, ignoriše te. I to, dakle, drugi vide, to je čovjeku teže. Staćemo, ako Bog da ovdje, i nastavit ćemo, inša Allahu Teala, uz Allahovu dozvolu i narodni puta govoriti kako je Allahov poslanik alejhi selam otklanjao greške. Dakle, rekao je, svi ljudi griješe, najbolji grešnici jesu oni koji se kaju, dakle, koji se popravljaju. Pa moramo naučiti kako popravljati ljude. Moramo naučiti da mi i drugi budemo najboljih dijela, najljepšeg izgleda, tako da vodimo računa o svome izgledu, o svojim imenima, o svome ponašanju i svojim dijelima koja činimo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.